Četvoročlanu ekipu osnovne škole Kizur Ištvan činili su učenice 7. razreda Miona Marić, Jovana Roganović i Katarina Borenović, kao i učenik 5. razreda Danilo Živkov. Okružno takmičenje koje je održano 14. marta sastojalo se iz tri zadatka koja su obuhvatala upravljanje dronom po određenoj putanji, programiranje u Pythonu i programiranje u aplikaciji DroneBlocks. Učenici su se dobro pokazali u rešavanju zadataka i timskim radom su uspeli da osvoje drugo mesto i plasiraju se na republičko takmičenje. To je najvažnije kod ovog takmičenja da postoji timski rad. Mi kao tim veoma dobro funkcionišemo, a ključ toga jeste podela zadataka u timu. Najvažnije je da svako radi ono u čemu je najbolje. Ovo takmičenje mi se inače veoma svidjelo zato što mi je prvi put da na nekom višljem rangu, da kažemo, sa većim razredima svoje iskustvo u programiranju testiram. Takmičenje u programiranju dronova ove godine je organizovano po prvi put. Škole koriste dronove u nastavi već 2 godine, a za upravljanje ovim spravama deca se uče programiranju, a kroz to i algoritamsko rešavanje problema, odnosno njihovo rastavljanje na delove i rešavanje. Ovo je prvi put da se organizuje takmičenje u programiranju dronova, samo da su pre 2 godine većina škola u Srbiji dobila na poklon dronove od Rotary kluba. I sada su oni organizovali takmičenje za učenike koji su sad već godinu ili 2 godine se spremaju i uče da programiraju dronove. Droni su vrlo interesantni, pošto mogu da se voze, što deca vole, ili mogu da se programiraju u blokovskom programskom jeziku ili Pythonu. I onda, pošto mi u 5. razredu učimo blokovski programski jezik, od 6. do 8. učimo Python, onda deca mogu da primene svoje znanje iz programiranja u programiranju dronova i vožnji dronova. Republičko takmičenje u programiranju dronova biće održano 22. aprila u Beogradu.